Interesantno je da je vlada predvidjela da na ovom zemljištu neće moći da budu legalizovane porodične kuće. Očigledno je da je ova nelogična odredba predviđena radi legalizacije kuće Tomislava Nikolića na Adi Međici. Tvrde radikali, podsjećajući da je Tomislav Nikolić uzurpirao državno zemljište i na njemu bez građevinske dozvole izgradio dve kuće. Pored otimanja državnog zemljišta, Nikolić je bespravnom gradnjom ugrozio vodosnabdevanje dela Beograda, jer se na tom području nalaze zaštićeni Reni Bunari. Srpski radikali su se oduvek zalagali za jednostavnu i povoljnu legalizaciju svih objekata izgrađenih bez građevinskih dozvola pod uslovom da nisu izgrađeni na podzemnim infrastrukturnim instalacijama i zemljištu koje predstavlja prirodno dobro, uz obavezu plaćanja odgovarajuće naknade za zemljište ukoliko je objekat izgrađen na državnom zemljištu.